Uprava prihoda i carina provjerit će prodaju kompanije Bemax i utvrditi koji iznos poreza na kapitalnu dobit treba da se plati u skladu sa izmijenjenim zakonom o porezu na dohodak fizičkih lica, poručuje ministar financija Aleksandar Damjanović. Ovaj potez nadležnih organa uslijedit će nakon što su mediji u oktobru prošle godine objavili da je dotadašnji zvanični vlasnik Bemaxa Veselin Kovačević prodao 100%-tni udio u toj firmi Ivanu Uboviću za 750.000 eura, iako je u zvaničnim bilancima kompanije vrijednost kapitala procijenjena na 142 miliona eura, a neraspoređena dobit na 141 milion. Apsolutno će to privredno društvo podleći korekciji poreskoj kao i ostala privredna društva. To očekujemo ne male sume dodatnih prihoda za državu. Pošto izmijenjeni zakon predviđa mogućnost da uprava prihoda utvrđuje i prodajnu vrijednost udjela u pravnom licu, ako je u kupoprodajnom ugovoru niža od tržišne, Ministarstvo financija najavljuje da će provjeriti sve sporne prodaje preduzeća od 2018. godine. Izmjenama zakona o porezu na dohodak fizičkih lica utemeljili smo novi sistem naplate poreza na kapitalnu dobit. Dakle, proširena je mogućnost nadležnog organa, poreskog organa, da može da izvrši reprocjenu prometa udjela. Ministar Damjanović je danas objavio i da je potpisao odbijajuće rješenje da se kompaniji Jackpot za kazino u hotelu Falkensteiner u Bečićima izda drugo produženje koncesije bez plaćanja koncesione naknade od 2 miliona eura. Ja sam prije neki dan donio odluku i odbio zahtjev tog privrednog društva za produženjem od 5 godina. U zakonu stoji jasno 10 godina koncesije 2 miliona plus produženje od 5 godina. Nakon toga i ovo na novo. Ponovo 10 godina, 2 miliona, produženje. Zato će uskoro biti objavljen novi konkurs za koncesiju za kazino na koji se mogu prijaviti svi priređivači koji su spremni da plate startnu naknadu od 2 miliona eura. Na radnom doručku predstavnika Ministarstva financija sa novinarima bilo je riječi i o izmijenjenom zakonu o dobiti pravnih lica u dijelu koji predviđa da sva fizička lica za pozajmice od preduzeća moraju plaćati porez od 15%. Državni sekretar Ministarstva financija primjerom potkrepljuje potrebu za uvođenjem ovakve zakonske norme. Privredno društvo pozajmi vlasniku, naravno ne možemo govoriti o imenima, prvi društva milijone eura koji se nikada ne vrate, to prvo društvo napravi poreski dug prema državi milijone eura i pođe u stečaj. Nikome ništa. Eventualni aranžman Crne Gore sa MMF-om zavisit će od globalnih kretanja poput snabdijevanja energentima i cijena hrane. Ipak to trenutno nije opcija o kojoj vlada razmišlja. Pokušavamo da s sopstvenim resursima i s ovim o čemu smo danas ovdje pričali zaokružimo budžetsku godinu, tekuću budžetsku godinu, odnosno dovedemo do stabilnosti javne financije. Kada je u pitanju odlazak ministra na nedavnu proslavu Dana Republike Srpske, tvrdi da je tamo putovao službeno na poziv koleginice iz ovog entiteta BiH, pa zato kaže nema potrebe da vraća novac koji je potrošio tokom tog puta. Spornoj akademiji navodno je prisustvovao po privatnom pozivu Milorada Dodika. Potrošio ciglo 200 evra na dvije dnevnice i na dva noćenja u hotelu Bosna u Banja Luci. Na lični poziv predsjednika Republike gospodina Dodika, kome je i predsjednik države Milo Đukanović čestitao izbor u novembru 2022. godine. Da li smatrate da ima potrebe da vraćate? Ne, naravno, jer sam potpuno u skladu sa zakonom, o čemu smo informisali javnost, imao službeni put u Banja Luci na poziv ministrice financija koji je stigao 30. decembra. I to je razlog zašto nije bilo moguće razmotriti ga na vladi. Premijer Dritan Abazović kazao je prošle sedmice da Damjanović i ministar pravde Marko Kovač nisu prisustvovali spornom događaju kao predstavnici vlade, te da je riječ o skandalu, ali i pripremi za izbore.